Deseta burdijada u Babušnici biće organizovana 22. oktobra, prvi put u gradskom parku. Zainteresovani proizvođači ovog autentičnog proizvoda mogu da se prijave do kraja meseca u prostorijama turističke organizacije Babušnice. Organizatori kažu da očekuju goste iz cele Srbije, ali i susedne Bugarske. Najavljuju bogat prateći program. Ova vurdijada je pre svega u čast naših proizvođača vurde, koji će se takmičiti u izboru najukusnije vurde. Zatim imamo kulturno-umetnički program, gde će po prvi put biti prikazan lužnički vez, koreografija spleta igara iz Lužnice. Zatim imat ćemo ulične prodavce, imat ćemo takmičenje i u hrani nacionalne kuhinje i još dosta toga. Biće organizovan i koncert Dragane Mirković. Ona nastupa od 20 sati u gradskom parku. Vurdijada je doprinela promociji ovog jedinstvenog proizvoda od mleka i prepoznatljivosti vurde kao brenda lužničkog kraja. I zato je turistička organizacija Babušnice u saradnji sa lokalnom samoupravom pokrenula proceduru za zaštitu geografskog porekla vurde. Trenutno smo u fazi dopune elaborata. Izvršili smo ispitivanje proizvoda kod Centra za ispitivanje namirnica. Dobijeni su, znači, vurda kao proizvod je definisan, date su mu karakteristike, dubinska analiza je izvršena i nadamo se to je višeslojni i dugoročni proces. Znači, u roku od nekoliko meseci očekujemo pozitivne ishode kada ćemo se svi radovati da konačno našu vurdu stariju više od 100 godina zaštitimo i promovišemo na taj način. Svečano otvaranje manifestacije zakazano je za 12 sati. Novina od ove godine je da će Vurdijada dobiti i svoju maskotu.